godine, po prvi put od kad postoji Swandance Company, od 2016. godine, radimo plesnu predstavu. Nešto nalik mjuziklu, s tim što djeca ne pevaju, samo plešu, i to će biti novogodišnji performans. Ono što je interesantno, to je da u septembru kreće upis po svim programima u svim školicama, tako je i kod vas. Koji su uslovi upisa, kakve grupe postoje, pretpostavljam da mnoge roditelje interesuje? Radimo upis za dečicu od 4 do 12 godina. Imaćemo početne grupe gdje će oni raditi isto u mjuziklu, igraće neke osnovne koreografije, dok dečica koje treniraju već dugi niz godina bit će nosioci cijele predstave, tako da će oni igrati po 5-6 i više koreografija. Što se tiče mjuzikla, pretpostavljam da će i novi polaznici imati priliku da učestvuju u njemu. Tako je, učestvuju svi članovi kluba, s tim što su neki, ja ih zovem, nosioci predstave, a neki će izaći, na primjer, jednom, odigrati jednu ili dve koreografije. Da li je to isključivo vaš projekat ili ga realizujete u saradnji sa nekim? Ovo je samo naš projekat i bit će humanitarnog karaktera, na što smo posebno ponosni i zbog čega se radujemo. Ono što bih voljela da napomenem, kada sam ja razmišljala zapravo o tom mjuziklu, to jeste veliki projekat, čitava predstava koja traje oko 60 minuta, ali mislim da je san svakog koreografa da to nekako ostvari, pa je bio i moj san od ranije. Ove sezone sam se usudila da to radim, zato što sam dobila veliku podršku od moje seniorske ekipe, koji su onako preko noći sazreli i učinili me ponosnom. Zapravo, ono što ja radim sa djecom jeste da ne uče samo da plešu, već i da razvijaju svoju kreativnost i da sami osmišljavaju koreografije. Tako da je sa nama u klubu od pre skoro 4 godina Melina Kovačević, ona je iz Pariza, tamo je učila jazz, balet i neke moderne plesove. Kod nas je ovde nastavila i ove sezone će po prvi put i ona biti koreograf u našem klubu, ujedno i koreograf na mjuziklu. Odlično. I na kraju moramo da pomenemo i ostala vaše gostovanja i takmičenja. Ja verujem da Swandance nije otišao nigde, a da se vratio bez medalje. Pretpostavljam da se taj kontinuitet nastavio. Šta vas čeka u skorijem periodu? Nismo se hvalili, maja meseca smo bili na evropskom takmičenju u Rimini, u Italiji, i osvojili smo prvu nagradu u kategoriji juniori hip-hop formacija, tako da brzo nakon toga su došle neke druge aktivnosti, nismo bili ovako u medijima, tako da evo sada to napominjem, a u maju mesecu nas također čeka neko takmičenje u Evropi.